U Ministarstvu poljoprivrede nam fali inspektor za kontrolu zemljišta, fali nam inspektor za kontrolu osnovne životne namirnice, hleb i pecivo, fali nam inspektor za kontrolu alkoholnih i bezalkoholnih pića, inspektorka koja je bila u turističkoj inspekciji otišla u starosnu penziju krajem godine. Dobit ćemo novog šumarskog inspektora početkom februara, to je ono što je najavljeno.